Marija Drašković, PR menadžer festivala, prvi Belgrade Waterfront Good Food Wine Festival od 6. do 8. septembra na Sava promenadi. Prvi, pa što bi se reklo sa srećom, šta nas to očekuje u ovom periodu i već, kako sam najavila, dobra hrana, vino, festival, pa to će da zaživi, postaće tradicija, sigurno sam. To je suština priče. To je suština. Najprije dobro jutro, zapravo sad već dobar dan svim gledalcima, koje evo odmah na početku želim da pozovem da nas se od 6. do 8. pridruže. To je prvi festival, Belgrade Waterfront Good Food and Wine Festival, Siđi do reke, to je naš zvanični slogan, znači želimo da pozovemo sve naše građane, ali i goste, da se spuste do reke, kada ćemo 7. septembra, kad je centralni dio manifestacije, imati taj food and wine show, odnosno sajamski izlagački dio u okviru kog će se predstaviti najbolji i najprepoznatljiviji proizvođači hrane i vine iz naše zemlje, da promovišemo naše ukuse, naše vrijednosti, našu tradiciju, turizam, uz to kulturu i umjetnost, ali i proizvođači iz regiona. Osim toga imamo bogat prateći program i 6. i 8. tako da vjerujemo da će to biti jedan lijep kulturno-umjetničko-zabavni, gastronomski i turistički vikend u Beogradu. Svakako govorimo iz dana u dan upravo u prilog tome koliko Beograd zaista postaje i turistička destinacija, ne samo period kada je leto i kada je period odmora, kada sve više ljudi odlazi, naprotiv imamo sve više stranaca koji baš u tom periodu dolaze i čak i ti vikend turisti koji su u suštinski jako važni, bitni, jer nakon njihovih poseta dolaze posle neke nove ture i vraćaju se na mnogo više dana, a najčešće kažu da Srbiju, da kažemo, Srbija ima pečat upravo dobrog domaćina, a opet s druge strane dobrog ukusa, dobre hrane. Ne postoji niko koji je otišao u inostranstvo da nije rekao da je probao ćevapčiće, konkretno rakiju, sve ono što naravno negde simboliše naše gostoprimstvo. To smo sve upravo pokušali i pokušat ćemo da objedinimo našim festivalom. Najprije Beograd kao turistička destinacija koja je sve vidljivija na turističkoj mapi, i to ne samo zahvaljujući svojim znamenitostima, istoriji i mjestima koje možete obići, nego upravo iskustvima koja možete da steknete kroz sadržaje, kroz događaje u kojima učestvujete. Kakav će biti naš festival za koji vjerujemo da će postati tradicija. Dakle, cilj nam je da turisti nose dobar glas u Beogradu, jer upravo će oni dovesti neke nove turiste, oni se vratiti nekom novom prilikom kod nas, jer vjerujemo da Beograd ima i potencijal te takozvane city break destinacije, koja je jedna od najprestižnijih u ovom dijelu Evrope svakako. Osim toga, želimo i cjelokupnu Srbiju da promovišemo. Ona je prepoznata po upravo svojim gastronomskim specijalitetima, po onome što je u tom dijelu dio naše tradicije, rakija, vino, i upravo ćemo kroz sve naše segmente programske imati istaknute te dijelove. Znači, mi tokom 7. imamo od 5 na Sava promenadi ne samo izlagačke, dio na kom će moći da se degustiraju proizvodi učesnika, već i taj programski u okviru kog će moći da se obiđe izložba, recimo Hleb naš nasušni, koji je vrlo važan i simboličan dio naše tradicije gastronomske. Imaćemo prezentacije priče o vinu, priče o rakiji, imaćemo još mnogo iznenađenja i u muzičkom dijelu programa. Biće radionice organskoj hrani, stilizovanju hrane. Biće to spoj u suštini modernog i tradicionalnog. I uz to ćemo imati takmičenje poznatih u kuhinji. To će, pretpostavljamo, biti jedan posebno atraktivan segment festivala. Ali pozivam sve da sad ja ne bih o svim programskim segmentima ponosob, jer je dosta toga, da ljudi na sajtu našem putovanjeturizam.com vide i pročitaju sve. Koliko će biti učesnika na ovom prvom festivalu? Nekoliko desetina. Mi računamo da ćemo imati oko 50 izlagača i, kako sam i ranije istakla, ne samo iz zemlje, nego i iz regiona. Već imamo prijavljene učesnike i to jako značajno. Prijave još uvijek traju? Još uvijek traju. Vrlo je malo vremena ostalo, vrlo je malo prostora za popunjavanje ostalo. Oni koji su eventualno zainteresovani mogu da pošalju svoje prijave na adresu spektarcentar@gmail.com, jer je inače udruženje Spektar organizator ove manifestacije, ali uglavnom to mogu da budu svi proizvođači hrane, proizvođači vina, naravno vode i ostalih prehrambenih proizvoda. Bitno je samo da je proizvod domaćeg porijekla. Kad kažem domaćeg, mislim na Srbiju i region.
Ono što je takođe važno, gde se mogu samo svi informisati koji su zainteresovani da vide kakav je plan i program, da znaju satnicu, nadamo se naravno i lepom vremenu, s tim da je to početak septembra, ali prosto da kažemo da gde mogu detaljnije videti, da kažemo. Sve na našem sajtu www.putovanjeituriizam.com. Osim toga, tu su i društvene mreže, ko više voli tako da se informiše, sve je i tamo. Samo da ne zaboravimo da se festival otvara 6. septembra, kada će imati veliki vinski defile u Knez Mihajlovoj. Biće to jedna velika karnevalska svečana povorka, tako da ne samo Sava promenada, već ćemo gledati da animiramo i druge lokacije u Beogradu, pa da Beograd upravo tog vikenda bude u duhu našeg festivala. Marija, hvala najlepše. Evo još jedan put govorimo. Dakle, od 6. do 8. septembra na Sava promenadi prvi festival, Beogradski festival hrane i vina. Onda se vidimo nakon toga da čujemo utiske i da vidimo kako je prošlo. Hvala vam puno za vrijeme i svakako se vidimo. Vidimo se. Mi nastavljamo dalje.